Povodom obeležavanja 17 vekova od donošenja Milanskog edikta, danas je u hotelu Tami Residence otvorena međunarodna konferencija Preduzetnice za novo doba, nove mogućnosti za oživljavanje privrede u regionu koja traje do 27. septembra. Konferenciju organizuje Udruženje poslovnih žena Srbije. U sklopu ove manifestacije održat će se i poslovni susreti 120 ženskih preduzeća i zemalja učesnica, a organizator ovog događaja je Evropska mreža preduzetništva Srbije, Institut Mihajlo Pupin. Konferencija okuplja 170 učesnika i preduzetnica iz čak 16 zemalja. Skupu prisustvuju i brojni predstavnici domaćih i međunarodnih institucija nadležnih za razvoj preduzetništva i privrede. Konferenciju su podržale brojne domaće i međunarodne organizacije, institucije, preduzeća članica Udruženja poslovnih žena Srbije i korporativni sektor. Podršku konferenciji pružili su Ministarstvo privrede Srbije, Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji, BAC program Evropske banke za obnovu i razvoj u Srbiji i Britansko-srpska privredna komora.